Uz Allahu dželle ve ala dozvolu od večeras počinjemo se družiti s govorom o džennetu. Vjerujem da nam je on cilj svima nama, ulazak u džennet i vječni boravak u njemu. A definitivno ono što postiče čovjeka da se zalaže, makoliko taj cilj bio težak, teško ostvariv, kada se upozna s njim, što je god moguće detaljnije, sasluša savjete, smjernice, poradi na djelima koja vode do tog cilja ostvarenja, zasigurno, dakle, da uz Allahu dželle ve ala dozvolu moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da i dođe do tog svog cilja. I definitivno svi smo mi bez izuzetka potrebni toga. Stoga ćemo uz Allahu dželle ve ala dozvolu od večeras pa nekoliko subota govoriti detaljno o džennetu, njegovom opisu i uživanjima u džennetu, a zatim jeli, kako smo govorili i ostalim situacijama koje će se dešavati na sudnjem danu, govoriti dakle o djelima koja vode do dženneta i moguće dakle, ako Allah dadne života i zdravlja, odužiti i s njima. Jer kako rekao, svi smo toga potrebni. Dakle, od večeras govorimo o džennetu, odnosno njegovom opisu. I nastojimo čitati, govoriti, slušati o džennetu kroz šerijatske tekstove, kroz Kur'an i Sunnet, kako bismo koliko toliko upoznali se s njim i shvatili šta je džennet. Iako, dakle, to su samo opisi kojima nam se nastoji približiti, a prava stvarnost, suština dženneta poznata je samo za sada uzvišenom Allahu dželle ve ala. I uzvišeni je objavio Kur'an, poslao svoga poslanika alejhi salatu vesselam koji je govorio, koji je opisivao džennet upravo zbog toga da nam približi njegovo značenje i da nas postakne na njega. A kako rekao, njegovu pravu suštinu poznaje samo Allah dželle ve ala. Dakle, džennet je kuća vječnog boravka, kuća uživanja, u kojem se nalazi ono što se na dunjalku ne može vidjeti. Ono što se na dunjalku ne može zamisliti. Ono što na dunjalku čovjek nikada nije vidio svojim očima, niti čuo svojim ušima. Možeš samo pokušati zamisliti ili zapitati se kakav je to džennet kada je samo, kako je došlo u hadisu, vjerodostojnom hadisu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, prostor koliko zauzima samo jedan bić vredniji od dunjaluka i svega što je na njemu. Kakav li je to džennet i kakva su to džennetska uživanja kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da je samo prostor u jednom citatu koliko zauzima bić ili u drugom citatu koliko zauzima luk ili detaljnije koliko zauzima onaj dio luka koji je savijen. Toliki prostor u džennetu je vrijedniji od dunjaluka i svega što je na njemu. Vredniji od svega onoga što sunce obasja otkako se pojavi pa sve dok ne zađe. Kakav li je to onda džennet? I kakva li su to uživanja u njemu? Kada samo onaj koji je uživao i
koji je bio iskušavan na dunjalku svim vrstama iskušenja. Nije bilo iskušenja, a da ga nije snašlo. Nije bilo problema, nedaće, belaja, da ga nije pogodio. Kada bude samo jednu zehru, jedan trenutak uveden u džennet i okusi, vidi ono što može taj trenutak da vidi od dženneta i da se nađe u džennetskim uživanjima, kada bude izveden, reći će da, ama baš nimalo nije doživio tegobe na dunjaluku. Zbog onoga što će tada trenutno vidjeti u džennetu i okusiti od džennetskih uživanja, zaboravit će sva iskušenja i sve nedaće na dunjaluku koja su ga snalazila. Kakav je to džennet i džennetska uživanja kada onaj koji zadnji uđe u džennet, zadnji koji uđe u džennet, imaće koliko je imao najveći vladar, najimućniji vladar na dunjaluku. I još toliko, i još toliko, i još 10 puta toliko. Poznati su vam hadisi koji govore o tome. Zadnji koji će izaći iz džehennema i ući u džennet, kada uđe u džennet, reći će mu uzvišeni Allah da ide i da zauzme svoje mjesto. Pa će nekoliko puta mu to govoriti Allah. Zbog čega? Zato što kad god ode i krene da potraži svoje mjesto, a čućemo ako stignemo da će svako od dženetlija znati otprilike gdje da ide, na koje mjesto da ide, reći će kako, gdje da idem kada su svi zauzeli svoja mjesta, kada nema mjesta za mene. Pa će mu reći mu uzvišeni Allah, idi na svoje mjesto. Treći put, nakon što mu kaže uzvišeni Allah da potraži svoje mjesto u džennetu, reći će mu tebi pripada onoliko koliko je imao najimućniji na dunjalku i još toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko. Peti puta kad mu kaže, reći će zadovoljan sam gospodaru, zadovoljan sam, zadovoljan sam gospodaru. U drugom citatu se spominje da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, navodeći riječi uzvišenog Allaha, da je on rekao tebi pripada toliko još 10 puta, jeli, pa će čovjek upitati začuđenog gospodaru, ti si gospodar, je li se ti to ismijavaš sa mnom? Pa kaže prenosilac ovog hadisa, vidio sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se nasmijao toliko da su mu se ukazali kutnjaci. Toliko se nasmijao jer, dakle, kada je ovaj čovjek upitao i uzvišeni Allah, kako stoji u citatu, se nasmijao. Jesi ti to gospodara i smijavaš se sa mnom? Nakon što mu je uzvišeni Allah rekao tebi pripada koliko je imao najmoći na dunjalku još deset puta toliko. Zato Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, čitajte Allahove riječi, fela ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Čitajte Allahove riječi u kojima kaže uzvišeni Allah, ni jedna duša ne zna šta ih čeka od skrivenih radosti zbog onoga što su radili. Dakle, startamo ako Bog da sa opisom dženneta. Kako rekao, ono što je došlo kroz Kur'an i hadis, nastojeći koliko smo u mogućnosti da približimo sebi značenje dženneta, dakle njegov izgled i kasnije ako Bog da uživanja u njemu. Prostranost i veličina dženneta. Koliki je džennet? Kaže uzvišeni Allah na nekoliko mjesta u Kur'an i Kerimu. Kaže u jednom od ajeta, وَسَارِيُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّتٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. I požurite ka oprostu svoga gospodara i džennetu koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja. U drugom ajetu kaže sabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama'i wal ard, slično. I natječite se da zadobijete oprost svoga gospodara i džennet koji je prostran, ili doslovni prijevod, čija je širina poput širine nebesa i zemlje. Dakle, na ovakav način uzvišeni Allah govori o džennetu.
onoliko koliko su prostrani nebesa i zemlja. Da pokušamo malo sebi približiti ovo značenje. Također uzvišeni Allah kaže u suri El-Bekara, nama dobro poznatom ajetu pred kraj, ajetul Kursija, dakle 255. ajeta kaže وَسِيَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Njegov kursi obuhvata nebesa i zemlju. وَسِيَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Njegov kursi, Allahov kursi, obuhvata nebesa i zemlju. I njemu uzvišenom Allahu ne dojadi održavanje nebesa i zemlje zato što je on El-Ali, onaj koji je uzvišen i koji je veličanstveni. Na osnovu ovog i drugih kuranskih ajeta i hadisa vjerujemo u kursi. Dakle, kursi postoji. Pored kursija postoji još arš. Postoji još arš. Također, arš se spominje u mnogim kuranskim ajetima i hadisima Allahovog poslanika alejhi selam. Jedan od ajeta jeste u suri Ghafir, 7. ajet: "Ellezina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim." Kada govori uzvišeni Allah o melekima koji nose arš, pa kaže oni koji nose arš i oni koji su oko njih ili oko arša, oni veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala, slave ga, jeli, i hvalu mu čine. Dobro nam poznat hadis u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: dozvoljeno mi je da govorim o jednom od nosilaca arša. Dozvoljeno mi je, udine li, dozvoljeno mi je da govorim o jednom od nosilaca arša, dakle melekima koji nose arš. Pa kaže između resice jednog od njih, dakle tih nosilaca arša, između resice uha jednog od njih i njegovog ramena je udaljenost od 700 godina. Govorimo o kursiju i aršu da bismo pokušali dokučiti nebesa i zemlju i Allah kaže požurite ka oprostu svoga gospodara i džennetu koji je prostran koliko su prostrane nebesa i zemlja. Kursi obuhvata nebesa i zemlju. I čuo si arš i u njega vjerujemo, vjerujemo u kursi. Došlo je u hadisu kod imama Bejhekija koji kaže da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. Sedam nebesa i sedam zemalja su spram kursija. Sedam nebesa i sedam zemalja su spram kursija. Poput halke prstena bačenog u nepreglednoj pustinji. Sedam nebesa i sedam zemalja su spram kursija, u odnosu na kursi, su poput halke prstena koji je bačen u nepreglednoj pustinji. Primjer nebesa i zemlje su primjer prstena, a kursi je poput nepregledne pustinje. A kaže, a prednost arša nad kursijom ili veličina arša nad kursijom je poput, dakle, pustinje i prstena. Opet, arš je veći od kursija primjerom koliko je nepregledna pustinja veća od halke prstena. Primjer nebesa i zemlje su primjer halke, a nepregledna pustinja kursi. Zatim kursi i arš. Kursi je poput prstena, a arš je poput nepregledne pustinje. Zatim u hadisu kod imama Buharije stoji da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: doista u džennetu postoji 100 stepeni, 100 deređa. I uzvišeni Allah ih je pripremio za borce na njegovom putu. Između svakog stepena, između svaka dva stepena, između jednog i drugog stepena, dakle 100 stepeni, između jednog i drugog stepena je koliko je između nebesa i zemlje. 100 stepeni u džennetu ima, deređa. Između jednog i drugog, ili tako, između svakih stepeni je koliko je između nebesa i zemlje.
Zatim kaže poznate riječi, kada molite Allaha, molite ga za Firdeus el-A'la. Molite ga za Firdeus el-A'la. On je središte dženneta, je najuzvišeniji dio dženneta, a iznad njega je Aršur Rahman. Iznad njega je Aršur Rahman. Arš uzvišenog Allaha je svod, kupola koja prekriva džennet. Koja prekriva džennet. Iz njega, iz Firdeusa izbijaju džennetske rijeke. Dakle, kaže uzvišeni Allah da požurimo ka džennetu koji je prostran koliko su prostrane nebesa i zemlja. Zatim, Allahov kursi prekriva nebesa i zemlju. Arš prekriva nebesa i zemlju. Čuo si opet koliko je arš veći od kursija. Sve ispod kursija, ispod arša su nebesa i zemlja. Koliki je džennet poput nebesa i zemlje? Koliki je džennet poput nebesa i zemlje? I u džennetu, dakle, između svake deređe je koliko je između nebesa i zemlje. Teško pojmit. Ali, dakle, da čovjek sebi pokuša približiti. Ali ono što je najbitnije jeste da nas to podstakne da radimo za džennet, da požurimo ka džennetu, da se uvjerimo i da saznamo kakva je njegova suština onoga dana kada budemo prešli sirat, kada se usmjerimo ka džennetu i kada nam se, dakle, dozvoli da uđemo u džennet. Dakle, njegova veličina je ogromna. Teško da se može pojmiti. U džennet se, dakle, ulazi kroz njegova vrata. U džennet sutra ćemo svi ući na njegova vrata. Pa stoji u kuranskim ajetima, u hadisima Allahovog poslanika alejhi selam spomen džennetskih vrata i njihov opis i njihova širina, koliko je između jednog i drugog, koliko je vrata i slično. Uzvišeni Allah kada govori o ulasku u suri, na primjer Zumer, kada govori o ulasku džehnemlija u džehennem i ulasku džennetlija u džennet, spominje vrata. Da će se otvoriti vrata ili će biti otvorena kod džehennema vrata. Pa kaže uzvišeni Allah وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرَا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا. I oni koji su se bojali svoga gospodara bit će u povorkama, u skupinama povedeni do dženneta, pa kada stignu do njega i otvore se vrata. Zatim se spominje, navodi da će ih kod vrata dočekati melek i iskazivati im dobrodošlicu i poželjeti da uživaju, dakle, u džennetu ili svim raznim uživanjima. I brojni drugi ajeti u kojima se spominje, dakle, spominju se džennetska vrata. Ova vrata otvaraju se i prije ulaska u džennet. Kroz ova predavanja bit će spomena nekih dijela, pa fatajte odmah ta dijela koja su. Ova vrata džennetska su zatvorena. I kada vjernici pređu preko sirata i preko poljane kantare i kada dođu do dženneta, naiće na zatvorena vrata. Poznato vam je da će Allahov poslanik alejhi salatu vesselam doći, a ljudi čekaju ispred dženneta iskupljeni i pokucat će na vrata, melek ga upitati ko si ti, reće ja sam Muhammed, Allahov poslanik, pa će melek odgovoriti naređeno mi je da ne otvorim nikome prije tebe. Dakle, vrata su zatvorena. Međutim, u određenim vremenima ova džennetska vrata se otvaraju. Ko uspije u tim vremenima da uđe u džennet, inšallahu ta'ala, očekivati je, nadati se da će doista i ući u džennet. Pa imaju vremena, imaju situacije, imaju djela kojima se ulazi u džennet još na dunjalku, odnosno iskorištavaju se prilike kada se otvaraju džennetska vrata. Pa je došlo u hadisu da se džennetska vrata otvaraju svakog ponedjeljka i četvrtka. Džennetska vrata, a njih je osam, je li tako? Džennetskih vrata je osam. One se otvaraju svakog ponedjeljka i četvrtka. Došlo je u hadisu da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao
tuftahu abwabul jannati yawm al-ithnayn wa yawm al-khamis. Džennetska vrata se otvaraju ponedjeljkom i četvrtkom. Ha. Dakle, vjerodostojan hadis kod imama Muslima bez imalo sumnje. Zatim kaže poslanik alejhiselam ono što nas interesuje. Pa se oprašta svakom vjerniku koji vjeruje u Allaha i ne čini mu širka. Njihova djela, dakle, ulaze, primaju se. Kao dakle da njihova djela ulaze u džennet. I sa tim djelima grade džennet. Oprašta se svakom vjerniku robu, muslimanu, koji vjeruje u Allaha i ne čini mu širk. Izuzev onih između kojih postoji svađa, zavada. Oprašta se što su počinili od grijeha, primaju se njihova djela, svakom onome koji vjeruje u Allaha i ne čini mu širka, izuzev onih između kojih postoji zavada, svađa. Pa Allah kaže, ostavite ovu dvojicu sve dok se ne pomire, ostavite ovu dvojicu sve dok se ne pomire, ostavite ovu dvojicu sve dok se ne pomire. Tri put spomenuto. Njima nema oprosta, njihova se djela ne primaju, njima vrata nisu otvorena za njihova dobra djela. Vrata dženecka se otvaraju ponedjeljkom i četvrtkom, primaju se tvoja djela. Čuvaj se dakle da ne budeš od jednih i drugih. Čuvaj se da ne budeš od onih koji čine širk Allahu dželle vala i veliki i mali, jer time čovjek velikim prestaje biti vjernik, a malim opet narušava svoje vjerovanje i čuvaj se dobro svađe, zavade sa svojim bratom muslimanom. Džennetska vrata se otvaraju još i uz Ramazan. Kada nastupi Ramazan, džennetska vrata se otvaraju i ne zatvaraju se dok se ne završi mjesec Ramazan. Kažu komentatori govoreći o otvaranju tih džennetskih vrata, zašto se otvaraju? Da se time podstaknu robovi vjernici na što veće činjenje dobrih dijela. Da iskoriste te prilike, te momente da što je god moguće više učinu dobrih dijela. Pa prve noći, dakle sutra je na primjer prvi dan Ramazana, kada nastupi prva noć Ramazana, kao što vam je poznato, prvo dolaze noći pa dani, akšam kada nastupi, tada se otvaraju sva džennetska vrata, a zatvaraju se sva džehennemska vrata. I glasnik dođe i poviče, o ti koji želiš hajr, požuri, a o ti koji želiš šer, zlo, odstupi, nemoj da sada u ovom mjesecu činiš zlo. Pa dakle, mjesec Ramazan zbog toga treba iskoristiti što je god moguće više u dobrim tijelima. Zbog otvaranja džennetskih vrata ponedjeljkom i četvrtkom, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je i postio ponedjeljak i četvrtak. Pa bi govorio, ja volim da postim kada se primaju dobra djela. Ponedjeljkom i četvrtkom, kada se uzdižu do Allaha subhanahu wa ta'ala i primaju dobra djela, ja volim da postim. Kao da je htio da kaže da je post jedan od posebnih ibadeta. Da je post onaj ibadet koji uzdiže sva druga dobra djela. Jer je post najiskreniji ibadet. Post, postiti ne možeš ni radi koga drugog, do radi Allaha subhanahu wa ta'ala. A iskrenost je najbitnije djelo. Zbog te iskrenosti se i primaju sva druga djela. Pa i zbog toga Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i postio ponedjeljak i četvrtak. Kako rekao, džennetskih vrata je 8, a džehennemski je 7. Džehennemski je 7. Ili kako neki kažu kada govore o džehennemskim vratima, da je 7 slojeva džehennema, Allah zna najbolje. Došli su dakle brojni hadisi u kojima se jasno kaže da je džennetskih vrata 8. Pa se čak spominje u hadisima ime pojedinih vrata, nazivi pojedinih vrata ili, dakle, ta vrata, imena, nazivi dobili su dakle te nazive, ta imena po djelima i onima koji su ustrajavali u činjenju tih djela, pa će na ta vrata ući takvi. Pa nam je svima dobro poznato
jedno od imena od 8 dženetskih vrata, odnosno jedna od dženetskih vrata na koja će ući posebna kategorija jesu Rejan. I na ta vrata ulaze samo postači. Na ta vrata ulaze samo postači. Dakle, došlo je mnogo hadisa i citata, rivajeta kod Buharije, kod Muslima i kod drugih da kaže Allahov poslanik alejhi salatu, doista u džennetu postoje vrata, dakle, kada se ulazi u džennet, glavni džennet i poslije džennetskih bašći imaš mnogo i iznad, dakle, džennetskih nivoa, razina, stupnjeva, deređa, mnogo. Ali glavnih 8 vrata, jedna od tih, kaže Allahov poslanik alejhi salatu, imaju vrata koja se zovu Rejan. Na njih ulaze postači i niko drugi. Reći će se na sudnjem danu, ejne sa imun, gdje su postači? Pa će oni ustati. I ući će na ta vrata i kada uđu, zatvorit će se i niko više neće ući na ta vrata. Zatim postoje vrata u džennetu od ovih 8. Na koja će ući oni koji su mnogo klanjali. Druga vrata na koja će ući oni koji su mnogo udjeljivali imetak, odnosno sadaku. Treća vrata, oni koji su se borili za Allahovu vjeru. Borili na njegovom putu uzdizali Allahovu vjeru. Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ko na Allahovom putu žrtvuje 2 jahalice, kupi 2 jahalice, opremi 2 jahalice, u tadašnje vrijeme jahalice, u naše vrijeme, jeli, 2 prevozna sredstva na Allahovom putu, bit će pozvan sa dženetskih vrata. Pa će se reći, o Allahov robe, ovo što si uradio je dobro djelo. Zatim kaže poslanik alihi salatu sam, onaj koji bude od klanjača, ehlu salah, ali ne kaže se to za običnog čovjeka koji ima peticu, dakle klanja svih 5 namaza, da je on od klanjača. Kada se kaže za nekoga da je od toga i toga, misli se dakle onaj koji mnogo čini dotično djelo. Pa će se reći onaj koji bude od klanjača, فَمَنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ الصَّلَا دُعِيَ مِنْ بَابِ صَلَا. Onaj koji bude od klanjača, dakle bude mnogo klanjao, mimo obaveznih namaza, bude mnogo klanjao na filu, bit će pozvan sa vrata namaza. Onaj koji bude od ehlu sadaka, onaj koji bude od onih koji su udjeljivali sadaku, dakle mnogo, ne kaže se za onoga koji udjeljuje sadaku, udjeli 1 put, 2 put i gotovo. Dakle, onaj koji je poznat, kome je svojstveno, koji mnogo udjeljuje, bit će pozvan sa vrata sadake. Onaj koji je postio, bit će pozvan sa vrata posta. Onaj koji se borio na Allahovom putu, bit će pozvan sa vrata džihada. Pa je tada Ebu Bekr radijallahu ta'ala pitao Allahov poslaniče, ima li neko da će biti pozvan? Čuo si, ko bude od klanjača, bit će pozvan sa vrata klanjača. Ti si klanjač, dođi, uđi na ova vrata. Ti si udjeljivao sadaku, dođi. Kaže Ebu Bekr, ima li neko da će biti pozvan sa svih vrata? Kao da hoće da kaže, ima li da će se jagmiti za njega svi? Da će biti drago da uđe, dođi na moja vrata, dođi na moja vrata, dođi na moja vrata. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu, hoće, ja se nadam da ćeš to biti ti, Ebu Bekre. Ima li neko da će biti pozvan sa svih vrata da uđe? Kaže, hoće, ja se nadam da ćeš biti to ti, Ebu Bekre. Međutim, od Allahove milosti, od Allahove dobrote, jeste da je dao djela koja ako budeš činio, obećano je, rečeno je, ko bude ustrajavao u tim djelima, ko bude prepoznatljiv u tim djelima, da će biti pozvan sa svih dženetskih vrata također. Ne samo Ebu Bekra. Došlo je u hadisima, ko bude radio, ući će na koja god hoće od dženetskih vrata. Ko bude radio to i to, ko bude radio to i to. Pa koja su to djela? Došlo je u hadisu kod imama Muslima od Omera radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, nema ni jednog od vas koji propisno uzme abdest na ispravan način. Zatim kaže, ašhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. To je dakle abdeska dova. To je abdeska dova. Nema ni jednog od vas da ispravno uzme abdest,
Zatim kaže, nakon uzetog abdesta, ja doista svjedočim da nema istinskog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, a da mu se neće otvoriti svih 8 džennetskih vrata da uđe ejuhaša, da uđe na koja god on hoće. Poduči se kako se uzima abdest, ispravno uzimaj abdest i nakon uzetog abdesta iz ubjeđenja govori ove riječi ili ovu dovu, ove uzvišene riječi, inša Allahu Teala. Inša Allahu Teala očekivati je da budeš ušao u džennet na bilo koja džennetska vrata koja ti izabereš. Zatim za žene, za sestre, pokornost Allahu i pokornost njenom mužu je od razloga da uđe na koja god hoće vrata sutra u džennet. Da bude pokorna Allahu, dakle da se pridržava vjerskih propisa, što je Allah naredio radi, i da bude pokorna svome mužu, da mu se pokorava u onome što joj naredi, a to je dozvoljeno, jer nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Bude li takva, ući će sutra u džennet na koja god hoće od džennetskih vrata. Došlo je u hadisu Ibn Hibana od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, ukoliko žena bude klanjala 5 namaza, čuvala 5 namaza, vodila računa o svakodnevnim namazima, 5 namaza, i bude postila mjesec Ramazan, i bude čuvala svoje stidno mjesto, svoj spolni organ, čuvala, bila čedna, i bude pokorna svome mužu, reći će joj se uđi u džennet na koja god hoćeš vrata. Nije mnogo, niti teško. Žena koja bude klanjala 5 namaza i bude postila mjesec Ramazan i bude čedna, čuvala svoje stidno mjesto i bude pokorna svome mužu, pokoravala se svome mužu, reći će joj se uđi u džennet na koja god hoćeš vrata. Hadis vjerodostojan. Vrlo lahko. Poduči se namazu, sestro, kako treba da se obavlja. Nastoji da budeš skrušena u svome namazu. I mi podučimo svoje supruge, podučimo svoje kćeri, podučimo svoje sestre. Kako da se obavlja namaz skrušeno, ispravno, kako ga je obavljao poslanik alejhi selam. Podučimo ih propisima posta, pogotovo dakle zna se desiti je li može posti, ne može postiti, uvijek bude nekoliko dana koje ne može postiti, kad će na posti, kako će na posti, ili će se otkupiti, ili. Dakle, da joj taj mjesec Ramazan bude ispravan. Da vodi računa ona, naročito danas u vremenu kušnje, iskušenja o svojoj čednosti, o svome moralu, pogotovo dakle u vremenu i društvenih mreža i tehnologije savremene. I da bude pokorna. A i ti joj olakšaj. Nemoj nešto mnogo da tražiš od nje. Olakšaj svojoj supruzi da bude od onih koja se pokoravala svome mužu. Pa da sutra bude pozvana na da uđe u džennet na bilo koja džennetska vrata. Zatim od dijela zbog kojih će njihov činilac, činioc, onaj koji bude činio, biti pozvan da uđe u džennet na koja god hoće džennetska vrata jeste zadovoljstvo kod smrti djece. Roditelji koji budu zadovoljni Allahom odredbom kada Allah propiše da im umru djeca, a nisu dostigli godine punoljetstva, dakle mala, maloljetna djeca, onda kada je roditeljevo srce posebno vezano za njih, pa kada Allah propiše im smrti svoje mudrosti, da budu zadovoljni tom Allahovom odredbom, da se ne žaloste, da ne jadikuju, da se ne žale na Allahovu odredbu, već dakle da budu zadovoljni. Kako je došlo u hadisu, nema ni jednog muslimana da mu umre troje djece, a nisu dostigli godine punoljetstva, a da ga to troje djece neće dočekati kod džennetskih vrata i uvesti na bilo koja od 8 džennetskih vrata. Također, od dijela koja su razlog ulaska
na bilo koja od 8 dženetskih vrata jeste dakle ispravno vjerovanje u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, sudnji dan. Dakle, 6 temelja imana. Ono o čemu nam se mnogo govori i treba se govoriti, jer bez toga čovjek ne može biti vjernik, jer bez toga ne može ući nikako u dženet, a kamoli dakle na koja god hoće vrata. Pa dakle, zato se trebamo podučiti kako ispravno vjerovati u Allaha, kako ispravno vjerovati u njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, jeli sudnji dan i dakle ostale temelje imana. Kaže Allahov poslanik alejhi selam, kako se bilježi od Ubade ibn Samita kod Buhari i kod Muslima, ko posvjedoči istinski da nema drugog Boga dostojnog obožavanja osim Allaha, da je on jedan jedini, da nema sudruga i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik i da je Isa Allahov rob i njegov poslanik i da je on riječ od njega koju je uzvišeni Allah dostavio Merjemi i da je on jedna od odabranih duša koje je stvorio uzvišeni Allah i da je džennet istina i da je džehennem istina, Allah će ga uvesti u džennet. U jednom citatu stoji, ma kakve grijehe imao, misli se dakle manje od, jer čini širk, ili u drugom rivajetu, u drugom citatu stoji, Allah će ga uvesti jeli, na 8 džennetskih vrata da on sebi izabere na koja god hoće. Allah će ga uvesti u džennet na bilo koja od 8 džennetskih vrata. Dakle, ko bude svjedočio, vjerovao ispravno u Allaha, njegovog poslanika Muhammeda alejhiselam, njegovog poslanika Isa, bude vjerovao u džennet, bude vjerovao u džehennem, jeli ispravno, bit će mu ovako sutra na sudnjem danu. Također imaju jedna posebna džennetska vrata, koja, tako se kaže, Babul Ejmen. Babul Ejmen, odnosno desna vrata. Na njih će ući posebna kategorija ljudi. A to su oni ljudi koji se uopće neće ni obračunavati na sudnjem danu. Neće se obračunavati, niti će imalo okusiti kazne. Pa se spominje, koliko se sjećate, mislim da sam spomenuo taj detalj, ako nisam, ranije se o njemu govorilo, da kada se Allahov poslanik alejhi selam bude zauzimao da otpočne sudnji dan, da otpočne suđenje, kada svi budemo stojali i čekali kada će se već jedan put početi sa suđenjem, pa će jedna skupina se izdvojiti i krenuti od jednog do drugog poslanika i tražiti od njih da se zauzimaju kod Allaha da otpočne suđenje, pa će svaki od njih govoriti idite onome posli mene, idite onome posli mene, dok ne dođu do Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, pa on kada bude tražio da otpočne se sa suđenjem i kada bude udovoljeno njegovom zahtjevu, jeli, i kada se kaže zauzimaj se, bit će ti primljeno za uzimanje, reci, bit ćeš saslušan, kada kaže gospodaru, moj narod, tada će uzvišeni Allah reći, neka iz tvoga naroda uđe, iz tvoga naroda koji se nisu obračunavali, niti su se kažnjavali, niti će se kažnjavati, neka uđu na vrata Ejmen, odnosno na desna vrata od vrata dženneta. Pa je dakle, to su posebna vrata i to je posebna kategorija ljudi. Što se tiče veličine vrata, odnosno od jednog kraja do drugog kraja vrata, spominje se u hadisima Allahovog poslanika alejhi selam ogromna udaljenost. Dakle, riječ je o jednim vratima. Od jednog kraja do drugog kraja vrata kolika je udaljenost. Ako je tolika udaljenost vrata, odnosno veličina vrata, širina vrata od jednog kraja do drugog kraja, kolika je, dakle, koliki je onda džennet, koliko je onda prostran džennet. Pa se spominju brojni hadisi. Došlo je kod Buharije, kod Muslima, od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao, tako mi onoga učio je ruci moja duša, doista između dva kraja vrata, dakle između jednog i drugog kraja, džennetskih vrata je koliko, sad su došli hadisi ovakvi sa različitim mjestima, koliko je između Mekke i Hedžra.
Pa se kaže između Mekke i ovog grada da ima koliko je 1160 km. Da je između Mekke i Hedžra koliko je 1160 km. Zatim je rekao au kema bejne Mekke te Busra ili koliko je između Mekke i Basre. Pa je izračunato 1125 km. Pa je rekao ili koliko je između Mekke i Himjera ili koliko je između Mekke i jeli, Busre i slično. Dakle, došli su brojni citati. Uglavnom, dakle, spominju se velike udaljenosti između jednog kraja i drugog kraja jednih vrata. Ako pogledamo te citate, u nekim citatima se slaže udaljenost, u drugim citatima se spominje druga udaljenost, kažu učenjaci. Dakle, naćete, ima, dakle, danas se vrti na internetu između jednog i drugog mjesta, je li spomenutog Mekke i Hedžera, Mekke, ne znam, i Basre ili Himjera, da je ista udaljenost. Jeste, međutim, dakle, ima između pojedinih mjesta i veća udaljenost, manja udaljenost, slično. Allah najbolje zna, kažu komentatori, dakle, da je to 8 glavnih dženetskih kapija. A zatim, dakle, kako idu nivoji, kako idu stepeni u džennetu, postoje, dakle, vrata. Na svakom stepenu, na svakim razinama, deređama, dakle, postoje vrata na koja se uspinju na sljedeće stepene, na sljedeće nivoje razine. I sve što je veći stepen, visočiji, sve su veća i džennetska vrata. Tako pojašnjavaju. Allah najbolje zna. Ili, dakle, spominje se također u hadisu da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam govoreći za nas, za ummet, vi ćete upotpuniti 70 naroda, mi ćemo biti zadnji 70. narod, dakle, prije nas je bilo 69 generacija naroda ummeta i bit ćemo mi 70. i kod Allaha subhanahu wa ta'ala najbrojniji i najpočašćeniji kod Allaha subhanahu wa ta'ala uživat ćemo najveće počasti, obraća se poslanika alihi salatu wasalam nama, i ućimo u džennet koliko je na džennetska vrata između jednog i drugog kraja koliko je potrebno, dakle, da se pređe za 40 godina. Ućemo u džennetska vrata, poslanik alihi salatu wasalam govori za svoj ummet, da su oni kod Allaha zadnji na ovome dunjalku, a da će kod Allaha biti prvi i posebno, dakle, ugledni, počašćeni, pa će ući u džennet, na džennetska vrata između jednog i drugog kraja je koliko je potrebno 40 godina da se proputuje. Dakle, riječ je o ogromnim vratima. Ako su vrata tolika, koliki je onda džennet? Jel' tako? I na dunjalku vrata su od kuće daleko manja. Vrata se ne mogu porediti sa građevinom. Na tim vratima stoje meleki, stoje čuvari, odnosno meleki koji će dočekivati nas, inša Allahu Teala, nas, vjernike, dočekivati prilikom ulaska u džennet. Nazivati selam, selamun alaikum, i dakle iskazivati dobrodošlicu, jeli, i želju da uživamo u tom džennetu, kako je prethodilo u suri Zumer, da će skupine vjernika biti povedene u povorkama ka džennetu, pa kada dođu i nađu vrata zatvorena, vrata će se otvoriti i dočekivaće meleki hazanetuha i govoriti selamun alaikum tibtum fadhuluha khalidin. Ha? Neka je selam vama, uđite i uživajte i u njemu ostanite vječno. Zatim, što se tiče dženetskih građevina, došli su brojni hadisi u kojima se govori o dženetskim građevinama, o dženetskim dvorcima, o dženetskim kućama, o dženetskim sobama. Dakle, na razne načine, o mjestima u dženetu gdje će sjediti dženetlije. Spominju se, dakle, razne građevine, ne, dakle, samo dvorci, već se spominju i kuće, već se spominju, dakle, i sobe,
posebne sobe kako ćemo čuti. Bilježi Imam Ahmed i Tirmizi od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: u džennetu su građevine sagrađene tako što je jedna cigla od srebra, a druga cigla od zlata. Jedna cigla od srebra, druga cigla od zlata. Malter između njih dvije, između cigle od srebra i cigle od zlata je misk. A pijesak u džennetu je od bisera i jakuta. Zemlja džennetska je posuta šafranom ili od šafrana. Kaže, ko uđe u džennet, nikada neće tegobe osjetiti u njemu. Živjet će vječno, nikada neće umrijeti, njegova mladost se nikada neće potrošiti, kao što se i njegova odjeća koju bude nosio u džennetu nikada neće pohabati. Došlo je u hadisu Allahovog poslanika alejhi selam također. Dakle, ovo je općenito. Poslanik alejhi selam govori: u džennetu su građevine od cigle srebra, cigle zlata. Cigla srebra, cigla zlata. Međutim, kaže se u hadisu da postoje dva dženneta baška. Dakle, nije samo jedan džennet. Kad se govori, kaže se džennet. Glavni džennet, a zatim, dakle, poslije postoji mnogo nivoa, mnogo razina. Čuo si stotinu deređa. Kaže poslanik alejhi selam da postoje posebno dva dženneta od zlata, sve u njemu je od zlata. I postoje dva dženneta od srebra, sve u njima, u ta dva dženneta je od srebra. Kaže, kako bilježe Buharija i Muslim, džennetani min zahab anijetuhuma wama fiha. Dva su dženneta od zlata, posude su od zlata u njemu i sve u njemu od zlata. I kaže, dva su dženneta od srebra, posude su od srebra i sve, dakle, ono što je u njima, jeli u tim džennetima je od srebra. Dakle, u osnovi je jedna cigla od zlata, jedna cigla od srebra, ali postoje baška dva dženneta, sve od zlata i dva dženneta, jeli sve od srebra. Zatim, što se tiče džennetskih dvoraca, džennetskih kuća i soba, znajmo dobro, dakle, da džennet nije kao dunjaluk. Samo se spominje nekada radi usporedbe, ali suštinski, u suštini, dunjaluk se ne može porediti sa džennetom. Mi na dunjaluku pravimo kuće da bismo se sklonili u kuće od vremenskih nepogoda ili od velikih vrućina. Jeste da bismo i uživali u svojim kućama. Ali, dakle, uglavnom kuće pravimo da se sklonimo u njih, da živimo u njima. U džennetu nema potrebe, nema, dakle, vreline, niti ima padavina, niti ima nepogode. Zato u džennetu su građevine, dvorci, kuće, sobe, šatori za uživanje. Za uživanje. Dakle, nisu ni za šta drugo. Već, dakle, prave se, grade se, namještaju se sa posebnim namještajem da bi vjernici dženetlije u njima uživali. Pa, što se tiče dženetskih kuća, nailazimo na spomen kuće u dženetu u riječima faraonove žene. Kada se obratila uzvišenom Allahu prije nego li će njen muž faraon ubiti. Kada je rekla: Rabbi ibni li indeke bejten fil dženne. Gospodaru moj, sagradi mi kod sebe kuću u džennetu. Njen muž je ubio. Kada se ubijedio, uvidio da je ona pored njega, najvećeg silnika na zemlji, koji je sebi prizivao božanstvo da vjeruje u Allaha dželle veala, jednog jedinog istinskog Boga, nije mogao to da prihvati. Nije mogao da se pomiri, pa ju je ubio. Dakle, s njom živio, proveo i ubio je. I spominje se ukazivanjima poseban način njenog ubijstva. Međutim, dokaz je u suri Tahrim, u zadnjem ajetu,
kada uzvišeni Allah u zadnjim ajetima sure Tahrim navodi primjer žena vjernica i nevjernica, pa govoreći o faraonovoj ženi kao vjernici, spominje njene riječi da prije nego li je, kada je bacio ogromnu gromadu, dakle kamena, odlomljenog kamena kada je bacio na nju, prije nego li je spao na nju, kako se spominje, rekla je ove riječi: gospodaru, sagradi mi kod sebe kuću u džennetu. Dakle, u džennetu postoje kuće. Također došlo je u vjerodostojnom hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je došao Džibril Allahovom poslaniku alejhi selam, došao kod njega, kod Allahovog poslanika alejhi selam, u kuću, dakle u Mekki. U kući nije bila Hatidža. Pa kaže Džibril Allahovom poslaniku Muhammedu alejhi selam, evo ide ti Hatidža. Dolazi ti sada Hatidža, dolazi u kuću. Ja idem. Kaže, prenesio je selam od njenog gospodara i od mene. I obraduje kućom u džennetu od izdubljenog bisera. Od bisera, ogromnog bisera koji je dakle izdubljen. U kojem neće biti buke nikakve, niti će biti ikakve tegobe. Hatidža radijallahu ta'ala anha, koja se žrtvovala i živjela tegobno radi Allahove vjere, radi Allahovog poslanika alejhi selam, uzvišeni Allah joj je to nadomjestio sutra kućom u džennetu. Zatim, uzvišeni Allah je također obećao, kako je došlo kroz šerijatske tekstove, kuću u džennetu ko bude radio određena djela. Jeste za Hatidžu, jeste za faraonovu ženu, ali dakle, Allah iz svoje plemenitosti i dobrote rekao je, obećao preko svoga poslanika Muhammeda alejhi selam, ko bude radio određena djela, inshallahu ta'ala, čeka ga kuća u džennetu. Pa je došlo u hadisu kod Tirmizi od Ebu Musa al-Ešarija radijallahu ta'ala, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada robu umre dijete, kada čovjeku umre dijete, uzvišeni Allah pita meleka smrti i njegove pomoćnike: uzeli ste dijete moga roba? Kažu: jesmo, gospodaru. Uzeli ste plod njegovog srca? Kažu: jesmo, gospodaru. Uzvišeni pita, meleki odgovaraju. Kaže, pita uzvišeni Allah: pa šta je rekao moj rob? Allah najbolje sve zna. Allah sve zna, ali pita meleke da se potvrdi i da oni budu svjedoci. Uzeli ste dijete moga roba? Jesmo. Uzeli ste plod njegovog srca? Jesmo. Misli se dakle na dijete maloljetno. Pa šta je rekao moj rob? Kaže, zahvalio ti se i rekao: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zahvalio ti se, hamidek, ostarđa. Zahvalio ti se i rekao: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kaže uzvišeni Allah: budite svjedoci da sam mu ja zbog toga sagradio kuću u džennetu. Pa uzvišeni Allah iskuša nekoga sa gubitkom djeteta u ranim godinama, kada se čovjekovo srce veže za dijete, pogotovo dakle neko nije imao dugo vremena djece, pa mu Allah da lijepo dijete, čestito dijete, možda dakle već malo stasa, bude pokorno, sluša ga i uzvišeni Allah mu iz svoje mudrosti uzme to dijete. Ako se zahvali Allahu na njegovoj odredbi, ne bude se žalio na njegovu odredbu i kaže: doista smo svi mi Allahovi. Od njega smo potekli i njemu ćemo se vratiti. On nas je stvorio na dunjaluk i mi ćemo se vratiti njemu na ahiretu. Allah mu sagradi kuću u džennetu. Ili kako je došlo u citatu: sagradite mu kuću u džennetu. Allah naređuje melekima: sagradite mu kuću u džennetu i nazovite je kuća hamda, kuća zahvale. Zatim došlo je u hadisu: ko bude klanjao duha namaz, ovo možemo svi, ko bude klanjao duha namaz 4 rekata, ustrajavao u klanjanju duha namaza 4 rekata. I 4 rekata
podnevskih sunneta prije farda. Ko bude klanjao duha namaz, 4, čuvao ih, svaki dan klanjao i ustrajavao u klanjanju 4 rekata podnevskih sunneta prije, dakle, farda. Pa je došlo u hadisu Taberanija, u njegovom Mođemu Aleusatu, od Ebu Musa Lešarija, da je rekao vjerovjesnik alejhi salatu vesselam, ko klanja duha 4 i klanja 4 prije prvog namaza. A poznato je, dakle, kroz hadise i čak je poznato jeli, i u fikskim knjigama da prvi namaz koji je bio propisan je podni namaz. Zato se, kada je Melek Džibril došao da pojašnjava poslaniku alejhi salatu vesselam namaska vremena, došao je u podnevskom namazu. Zato se često u hadisima kaže prvi namaz, misli dakle na podni namaz. Zato kaže ovdje u ovom hadisu vjerovjesnika alejhi salatu vesselam, ko bude klanjao duha 4 i bude klanjao 4 prije prvog namaza, dakle prije podnevskog farza, bit će mu sagrađena kuća u džennetu. Šejh Albani ga je ocijenio vjerodostojnim. Zatim došlo je u hadisu, ko bude popunjavao praznine u safu. Ko bude popunjavao praznine u safu. Došlo je u hadisu da je rekao vjerovjesnik alejhi salatu vesselam, ko bude popunjavao praznine u safu, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu i podignuti mu stepene kod sebe. Zatim poznat hadis, ko sagradi mesdžid radi Allaha, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Ko sagradi kuću radi Allaha, misli se dakle džamiju, mesdžid. Ili u drugom citatu je jasno rečeno, ko sagradi mesdžid. Dakle, pa taj drugi citat pojašnjava ovaj prvi, da se pod kućom, a mi također znamo da se kaže Bejtullah, Allahova kuća, jeli i također Allahove kuće, kaže se za džamije. Pa ko sagradi džamiju, jeli Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Čak je došlo, jel tako, u hadisu, pojašnjenje ko sagradi džamiju, ko sagradi mesdžid mali, makar mali. Pa se spominje primjer, makar, ali ne želi se doslovno, jer nemoguće sagraditi takvu džamiju da se u njoj može klanjati. Ali poslanik alejhi salatu vesselam postiče nas na takav način da sagradimo džamiju, pa nemoj da se libimo, bila mala, mala, samo da se u njoj može klanjati. Pa kaže, ali ovo primjer, znači, poput golubijeg gnijezda. Ne može se tu klanjati, jel tako? Ali hoće da kaže, nemoj sad onaj da gledaš, treba ti para da sagradiš ogromnu džamiju, želja ti ogromnu džamiju. Ne, sagradi džamiju, da se u njoj klanja. Bitno je da se u njoj klanja, pa bila ona mala, bila mala. Jer počesto velika džamija, pravljenje velike džamije može čovjeka i učiniti neiskrenijim. I učiniti neiskrenim, ja sam napravio i napravio, ja sam opremio i opremio, pogledaj samo za koliko klanjača i slično. Pravi džamiju i došlo je na početku lillah, ko radi Allaha napravi džamiju. Također je došlo u hadisu, ko bude ustrajavao u klanjanju 12 rekata sunneta svakog dana. Ko bude ustrajavao u klanjanju 12 rekata sunneta, dakle dobrovoljnih namaza svakog dana, kako je došlo kod imama Muslima u hadisu Umu Habibe, tokom dana i noći ko bude klanjao 12 rekata, njemu će se sagraditi kuća u džennetu. U citatu kod imama Tirmizije pojašnjavaju se tih 12 rekata koji su 4 rekata prije podne, podnevskog farda, 2 poslije, dva poslije akšama, to je 4, 2, 2, to je 8, dva poslije jacije i dva prije sabaha. To je 12 rekata sunneta. Ko bude ustrajavao, čuvao u toku dana i noći ovih 12 rekata, ustrajavao u njima, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Zatim, svima nama dobro poznat hadis, lijepo ponašanje, ostavljanje laži i ostavljanje rasprave, pa čak kada si i u pravu. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ja garantujem, pazi kako kaže, ja garantujem, obećavam kuću u podnožju dženneta onome koji ostavi raspravu, pa makar bio u pravu. Ima li veće i bolje garancije od te? Poslanik alejhi salatu vesselam garantuje, ja garantujem kuću u podnožju dženneta, dakle na početku dženneta, onome koji ostavi raspravu, pa makar bio u pravu.
Ja garantujem kuću u središnjem dijelu dženeta onome koji se ostavi laži. Ja garantujem kuću u vrhu dženeta, najvisočijim predijelima dženeta onome koji uljepša svoje ponašanje. Jeste dakle i ostavljanje rasprave i ostavljanje laži, sve to lijepo ponašanje, ali nije jedino. Da čovjek upotpuni svoje ponašanje, da u svakom segmentu bude imao lijepo ponašanje, lijepo se obhodi, nije lahko, ali zato je dakle kuća u najvisočijim predijelima dženneta. Također, zikr naveče, da ustrajavaš u učenju zikra pred spavanje. Pa ukoliko uzvišeni Allah propiše ti smrt te noći, ućeš u džennet, bit će ti sagrađena kuća u džennetu. Kako je došlo u poznatom hadisu u kojem se ispominje taj večernji zikr, odnosno zikr pred spavanje, kada se abdesti, legne se na desni bok i prouči se zikr, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ko umre na tome, bit će mu sagrađena kuća u džennetu. Biće mu sagrađena kuća u džennetu. Dakle, da se uči taj zikr svaku večer, Allahu moj, predajem tebi svoju dušu, okrećem tebi svoje lice, ili slično kao što je poznato, jeli, i u prijevodu, pa umre na tome, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu i uvesti ga u džennet. Što se tiče dvoraca džennetskih, također o njima govore mnogo hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak se u hadisima spominju i dvorci pojedinačno, pojedinih osoba. Pa se spominje dvorac poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa se spominje dvorac Omera radijallahu ta'ala. Pa se kaže u hadisu vjerovjesnika alejhi ve sellem, i ovaj hadis također ima brojne citate, kao što je poznato, praksa je bila poslanika alejhi salatu vesselam da ujutro nakon što klanja sabah, fard, zikr, okrene se, kad se završi sa zikrom, pita nekoga od svojih ashaba je li nešto sanjao, pa ako je neko imao san, on bi mu protumačio. Tako jedne prilike, jednog jutra, nakon što niko nije spomenuo svoj san, poslanik alejhi salatu vesselam je spomenuo svoj san. Pa je on usnio. Pa je rekao da je vidio u snu kako su mu došla dvojica ljudi, pa su ga poveli sa sobom dok nisu došli do jednog grada. Baš se kaže grad. I kaže, izgrađen je jedna cigla od zlata, jedna cigla od srebra. Kada smo ušli u taj grad, rečeno mi je uđu u taj grad, susreli smo u tom gradu ljude. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pola njihovog tijela je najljepše izgleda, nikada tako lijep izgled nisam vidio, a pola je najružnijeg izgleda. Pa su im ova dvojica, dakle kad smo susreli te ljude, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ja i ova moja dvojica drugova, kad smo susreli te ljude, pola njihovog tijela je prelijepo izgledalo, a druga polovica ružno. Rekli su im ova dvojica, idite u tu rijeku, skočite, okupajte se u toj rijeci. Pa su otišli, kada su izašli, onda su dakle bili prelijepi u potpunosti. Nije više ona druga polovica njihovog tijela bila unakažena, bila ružna. Pa je tada Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pitao za njih, ko su oni i ko su ova dvojica njegovih drugova. I nakon toga mu je pokazana jedna poljana, da ide tom poljanom, da uđe u tu baštu, i u toj bašti je vidio ogroman dvorac, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, bijela palata ili palača. Pa je onda zatražio, ko ste vi, ko su oni, kakav je ovo dvorac? Pa je melek Džibril rekao, ja sam Džibril, a ovo je Mikail, a ovo su ljudi koje smo sreli, oni čija su dobra i loša djela bila pomiješana. Imali su pri sebi dobrih i loših djela podjednako. Pa su im loša djela oproštena,
a što se tiče ove bijele palače, to je tvoj dvorac. Pa kaže poslanik alejhiselam da uđem u njega. Kaže, ući ćeš ti u njega, ali još nije došlo vrijeme. Tvoj život još se nije upotpunio. Tvoja zadaća još nije završena, a ući ćeš u njega. Također poznat vam je hadis u kojem se kaže da je poslanik alejhiselam u snu vidio sebe u džennetu i vidio Ebu Talhinu ženu Rumejsa u džennetu i čuo Bilalove papuče ispred sebe. Bilalov hod i njegove nanule kako klepću ispred sebe u džennetu. I vidio dvorac. Hadis ima brojne citate. Pa je upitao čiji je to dvorac. Kaže, to je dvorac jednog od Arapa. Kaže, ja sam Arap. Kaže, to je dvorac jednog od Kurejšija. Kaže, ja sam Kurejšija. To je dvorac jednih od uglednika. Kaže, ja sam od uglednika. Insistirao da se kaže ko je. Kaže, to je dvorac Omera ibn Khattaba. Kaže, pa sam poželio da uđem u taj dvorac, ali Omere, kaže, prisjetio sam se tvoje ljubomore, pa nisam htio. Da ne bi bio ljubomor. Pa je tada Omer, kada ga je čuo, kako priča ovaj san, zaplakao, kaže, zar da na tebe budem ljubomoran, Allahov poslaniče. Zatim je dozvao Bilala. Kaže, Bilale, čuo sam te ispred sebe u džennetu. Šta radiš? Pogledaj, dakle, to je bila ambicija i želja i poslanika, ali također je htio da poduči druge. Ljudi koji su živjeli na dunjaluku, viđani su u džennetu. Kaže, Bilale, šta radiš? Kaže, Allahov poslaniče, nikad nisam proučio ezan da nisam klanjao dva rekata. I nikada nisam izgubio abdesta da se nisam abdestio. Kaže, to je to. To je to. Zbog toga si išao ispred mene u džennetu. Također postoje mjesta na kojima će sjediti džennetlije. Dakle, imaju kuće, imaju dvorci, imaju građevine, imaju šatori, ali imaju dakle i mjesta na kojima će sjediti, na kojima će se družiti, na kojima će jeli odmarati. Pa se kaže u hadisu od Ebu Sejida al-Hudrija radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kada je uzvišeni Allah stvorio džennet, sagradio ga od zlata i srebra i miska kao maltera, rekao je, progovori, obrati mi se. Rekao džennet, progovori, obrati mi se. Pa je tada džennet rekao, kad aflahal mu'minun. Pa je džennet tada rekao, uspjeli su vjernici. Odnosno, ući u mene vjernici. A meleki, dakle, iz ovog hadisa može zaključiti dakle, da su meleki svakako stvoreni prije dženneta. Pa su tada meleki rekli, tuba leke menzilul muluk. Blagoli se tebi o džennetu koji ćeš biti mjesto kraljeva, mjesto uglednika, jeli, posebnih osoba koje će u tebi odsjedati. Kaže se u hadisu da svako od nas, ima svoje mjesto u džennetu, ima svoje mjesto u džehennemu. Svako od nas. Za svakog od nas je određeno mjesto u džennetu i određeno mjesto u džehennemu. Pa se kaže u hadisu, onaj koji umre pa uđe u džehennem, njegovo mjesto naslijede i na njegovom mjestu se okupljaju drugi vjernici. To se dadne u naslijeđe drugim vjernicima. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem citirao 10. i 11. ajet sure Al-Mu'minun. Ulaike humul warisun alladhina yarithuna al-firdaws hum fiha khalidun. To su istinski nasljednici, oni koji će naslijediti Firdevs i u njemu vječno ostati. Pa komentatori uzimaju ovaj hadis za dokaz prethodno rečenom da osoba koja umre pa ne uđe u džennet, već ode u džehennem i ono njeno mjesto ostane prazno, da će to biti dato u nasljeđe drugim vjernicima. Najbolje mjesto na kojem će odsjedati, kaže se čak, dakle,
da će biti blizu mjesta vjerovjesnika, jeste dakle mjesto šehida. Mjesto na kojima će se okupljati posebne osobe šehidi će biti najbolje mjesto. Poduži hadis u kojem se kaže da je mjesto šehida ispod arša svemilosnog i samo bolje od njihovog mjesta imaju vjerovjesnici. Samo bolje od njihovog mjesta imaju vjerovjesnici, kao što su i na dunjalku bolje od njih, bolji stepen od njih imali samo vjerovjesnici. Svakako, dakle, vjerovjesnik sallallahu alihi wasallam, on će imati najbolje mjesto sutra na drugome svijetu. Ko želi da ima svoje posebno mjesto u džennetu? Da se to njegovo mjesto uljepšava još dok on živi na dunjalku. Došao je hadis. Znamo li? Kad god se nalaziš u tom dijelu, činiš to dijelo da se tvoje mjesto u džennetu priprema, uljepšava za tebe. Nemoj me oskretat pogleda da je. Ko posjeti bolesnika ili posjeti svoga brata radi Allaha, sve dok se nalazi u tom dijelu, za njega se uljepšava mjesto u džennetu. Sve dok se nalazi u tom dijelu, posjeti brata bolesnika i boravi kod njega. Ili posjeti svoga brata radi Allaha, ni radi koga drugog, i boravi kod njega, sve dok se nalazi u tom dijelu, za njega se uljepšava njegovo mjesto u džennetu. I priprema se za njega mjesto u džennetu. Ja bih stao ovdje, ima mnogo. Staćemo ako Bog da ovdje. Ako Bog da nastaviti dalje sa sobama, jer se u sobama spominju neke osobe u sobama. Sobama čija će se unutrašnjost vidjeti iz polja i spoljašnjost iznutra, ali će vjernik, dakle, sa svojom porodicom i sa svojom poslugom i onima koga će imati u svome posjedu, Allah će mu dati, dakle, raditi što god bude htio, i pored toga što se unutrašnjost vidi iz polja, neće se vidjeti to što bude radio.